Na internetu sam pročitao da postoji salatul hađe, namaz u kojim se mogu reći svoje želje Allahu Đelešanu. Da li je isti namazu opisan u nekim rodosnim hadisima i tako dalje. U svakom slučaju, namaz za potrebe, namaz za želje, salatul hađe. E, opet, da bi detaljno odgovorili na ovo pitanje, trebalo vam sigurno neki 15-20 minuta, ali ono što možemo kazati da generalno znači više predaja ukazuje da čovjek ako ima neku potrebu nema smjeti da klanja dva rekiata i nakon toga da u nakon ta dva rekiata da li će prije selama i nakon selama podići ruke ili na seždi moliti Allaha Đelešanhu da mu podari ono što mu je potrebno inšalutom tome nema nikakve smjetnje. U osnovi svaki namaz može biti namaz za želje. Mi u svakom namazu na seždi možemo trašiti od gospodara ono što nam treba. Ali evo, ako hoćemo nešto posebno, posebno, evo, klanjamo dva rekiata na file, obične file, kao što se klanjaju sabarski sunneti, i prije selama ili poslije selama, nakon što predamo selam, podignemo ruke i od Allaha, gospodara, zemlje i nebesa, tražimo ono što nam treba, ili dok smo na seždi tražimo ono što nam treba. U tome inšala nema ništa sporno i većinski divi sam učenjaka ovaka vid, znači ovakav postupak je smatrao dozvanim. E sada ostaje, da li postoji taj namaz koji je spomenut u nekim hadisima kao namaz za potrebe, koji ima poseban način učenja i toga, Allah najbolje zna hadisi o tome su daif i nema potrebe. Zatim, ako imamo alternativu da, Klanjamo dva rekiata, propisana dva rekiata, kao što su sabahski sunneti na prvom rekiatu Fatihu i Suru, na drugom rekiatu Fatihu i Suru, na seždi tražimo od gospodara ono što nam je potrebno ili kada predamo selam, tražimo od gospodara, podignemo svoje ruke i tražimo od gospodara ono što nam je potrebno. Tako da, poseban namaz, poseban, na način posebnog učenja i poseban, znači, kroz sve postupke, Allah najbolji zna, nije propisan. Ali poseban namaz, samo klanjati dva rekiata gdje ćemo mi na seždi ili nakon namaza tražiti od gospodara ono što nam treba, inša bizina po mišljenju većinskog dijela islamskog činjaka je dozvoljeno i dopušteno. <clears throat>